Izgradnjom Bulevara Evrope ova ulica dobila je na značaju i zbog toga je bilo neophodno njeno komunalno uređivanje, kažu iz Zavoda za izgradnju grada. Inače, na ovoj lokaciji najveći problem predstavlja nedostatak trotoara i parkinga, kao i zadržavanje vode nakon atmosferskih padavina. Projektnim rešenjem planirana je izgradnja novog kolovoza u dužini od oko 470 metara, izgradnja pešačkih staza i oko 190 parking mesta. Odvodnjavanje sa kolovoza bit će rešeno putem slivnika u atmosfersku kanalizaciju. U sklopu radova predviđeno je i postavljanje 18 stubova javne rasvete, a ulica će biti i hortikulturalno uređena. Vrednost ovih radova je 45 miliona dinara, a rok za završetak je 111 kalendarskih dana.